Izjava šefa grupe Centar. Na krasno-limanskom pravcu o rejonu Torske platforme i Šumarije Serebrijanski, dejstvima jedinica grupe Centar, uz podršku artiljerije i avijacije, naneta je vatra na jurišne grupe 67. mehanizovane brigade oružanih snaga Ukrajine i 12. brigade specijalnih snaga Azov. Neprijateljski gubici iznosili su više od 50 vojnika, uništeno je borbeno oklopno vozilo i kamionet. Bespilotna letelica Leleka 100 oborena je sistemima PVO. Grupa taktičke avijacije izvršila je udare na komandnu osmatračnicu i punkt privremenog razmeštanja ukrajinskih trupa u rejonu sela Torskoje.